Nešto posle 14 časova u domaćinstvu Zorana Stevanovića iz Veveričkog kraja u Draževcu došlo je do požara. Kako nezvanično saznajemo, iz sada nepoznatog razloga zapalila se senara u kojoj je bilo oko 1500 bala, slame i sena. Brzom intervencijom vatrogasnih jedinica požar je lokalizovan, a samo gašenje trajalo je nekoliko sati s obzirom na to da je u pitanju velika površina. Prilikom ove nesreće niko nije povređen, a pored senare pričinjena je i materijalna šteta na štali i prikolici traktora. Na mesto nesreće došli su i pripadnici policije, a istraga je i dalje u toku.